Pobjeda od 2-0 u posljednjoj prvenstvenoj utakmici sa Zemunom na stadionu u Karađorđu u Novom Sadu potvrdila je prethodne dobre rezultate fudbalera Kabela u prvoj ligi Srbije. Kao novajlije u ovom rangu takmičenja od početka sezone su pri vrhu tabele, a u nekoliko navrata bili su i na prvom mestu. To je neočekivano s obzirom da se prvi put u istoriji kluba takmiče u prvoj ligi Srbije. Ostvarili su do sada 5 pobjeda, 5 nerešenih rezultata i 2 poraza. Posle 12. kola na trećem su mestu sa 20 bodova, 2 manje od Grafičara i Metalca. Do kraja prvog dela sezone preostalo su još 3 kola i ovaj novosadski klub ima velike izglede da ostane među najbolje plasiranima sa izgledima da se možda bori i za ulazak u Superligu u drugom delu prvenstva. Poslednju utakmicu sa Zemunom Kabel je odigrao na stadionu Karađorđe prvi put jer prethodne nastupe kao domaćin imao je na Slanoj Bari. U 13. kolu Novosadjani će se sutra u Pirotu sastati sa Radničkim od 15 sati. Naredni suprotnik Kabela je na 6. mestu sa 18 bodova. Ostvario je 5 pobjeda, 3 nerešena rezultata i 4 poraza.